Bošnička zajednica kulture Preporod brojnim aktivnostima obilježava 29. august, dan bosanske pismenosti. To je dan kada je 1189. godine napisana ili izdana povelja Kulina Bana kao najstariji sačuvani bosanski državni dokument, ali ujedno i temeljno važan dokument bosanske pismenosti, kao takve izjavio je profesor dr. Sanjin Kodrić, predsjednik Bošnjačke zajednice kulture Preporod. Naglašava kako povelja Kulina Bana nedvojbeno potvrđuje postojanje bosanske države u ranom srednjem vijeku, uključujući uključujući njeno bosansko ime, baš kao što potvrđuje i istorijski dokument bosanskog jezika i njegove viševjekovne pisane tradicije. Ona je prvorazredni historijski izvor od ključne važnosti za potvrdu milenijske istorije Bosne, kao i njenog bosanskog jezika, odnosno bosanske pismenosti, što su bile neke od razloga zbog čega je Bošnjačka zajednica kulture preporode 2019. godine na 830. godišnjicu povelje Kulina Bana 29. august proglasila danom bosanske pismenosti.